javna rozprava o tim projektu za spomoću njemečke organizacije za tehničnu pomoć GAP organizovana u 30 rodov Srbiji, a 10 u Vojvodini. Dodzeljeni 150 energetski pasoši, pejci u Šidze. Hosoh privital i načalnik opštinske upravi Ronko Papuga, ktori naglašao že u opštini Šid već od 70% budinkov njema energetsku efikasnu zaštitu i veliki troški za zohrivanje. A večer u Ruskim dome u Šidze otrimani skod predstavnikov pejc kulturno-umetnickih društvov Buli i Bikičanje, ktori vežnju učas na ročnim koncertu KPD Đura Kiš 14. decembra i dohvarene o programi. Okrem toho bešedovane i o mogućnosti finansovanja kulturi i u idušćim roku, poneže opštinski budžet bude za 900 zmenšani na kolo 800 milioni dinari, da bude i menje sredstvo za robotu kulturno-umetnickih društvoh.